Alo, Čamile, gigantu šta ima? Slušaj, žena će mi za vikend kotetke. Pa sam mislio malo sratit kod tebe da podržim održivi povratak Bošnjaka u Njemačkoj. Ja, imaš li kakve friške robe da nije puno prešla? Ima nešto, mašala, zete svakati čas. Dej mi reci, jel cijena i sad petobaja? 80 eura, pa šta je reći, bila što se to cijenu? zbog rata u Ukrajini, pa ne prodaješ ti brašno i ulje, nego živo meso. A većina ti robe dolazi iz Ukrajine. A, sad mi je jasno, sad mi je jasno. Pa de mi reci, jel to čisto, mislim da ne navučem kakvu bolešćinu, ne do Bog. A sve je provjereno, aha, aha. Jesi li ti to probavo ili je i punac? A pomago, ti je svakamu čast. Svakamu vala čast. Znači imaju one pečate na sebi pa ono ko kad mesar zvizne onaj pečat, pa onda meso može u mesnicu. A vi certifikate izdajete, a... Nadam se da ti nije punica to izdavala. Pa ona hoće i krivotvorit. A nije, ona ima svoji problema, okej. Okay. Samo da ti kažem, znam, punica ti je i to sve, ali čuvaj se, Boga mi tada, korov dir ne osušio bi se, eto. Punica si ti svakako najveći čovjekov neprijatelj Čamile. Ali ona tvoja, Bože, mene pokaraj. I blis nije do koljena. Gdje mi reci da je šibala kakav popust na što smo uh, u braku skoro 20 godina. Ne daješ, pa trebao bi davat. Čuješ to, pa bola, mi smo ti ugroženi od Čovićevih glasača. Ne znam, Boga mi čamile, puno mi 80 eura. Eto, dozla je da ću, da ću Boga mi u njoj naftu naći, eto ne znam, vidit ću još sa ženom, hoću li još malo para moći izgulit, pa ću vidit. I ako dođem, dođi ti samo zato što je to u interesu bošnjačkog naroda, a ne, a ne zbog mene, vjeruj mi. Et, hajde, javiću se, hajde, hajde, moj čamile.